sigurnu podršku za vas i vaše jesenje planove i radove pronađite u Eki kreditima za poljoprivredu i izaberite iznos od 300 do 50 hiljada maraka uz rok otplate do 84 mjeseca i grace period do 12 mjeseci, a za sve registrovane poljoprivrednike tu su agrobiznis krediti sa još povoljnijim kamatnim stopama. Jednostavno Eki.